Sedim dan kod naše sveti Đuli naš, sveta Troica, sveti Mija, sveta Vaga Marija, sveti preobraženje, Trnovska petnja, svi sveti Gospode Bože naša, Gospod pomni Gospod, Gospode Bože tebe su manjši sveti. Neka Gospod Bog pomogne i svima i nama i da život i zdravlja, sreću i beričeta. Daj Bož. Daj Bož. Daj Bož. Daj Bož. Daj Bož. Daj Bož. Sad kako se ime? Kolašek. Za svoj narod. Moramo kolašek. Evo nam moram je Ivo. Niki. Moroše. Kiki. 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 Merci Jockey. Merci Jockey. Voi notte sera se lo fa, poi se no lo fa. Poi ci mette per c'è una svina, no può già dire la nota nota. Dai, qua già c'è la fila per. Vai, poi ci sono. Dobro, moro su, dobro. Ok. To da vidjam. Vežvalj kako to govori. Čekaj, da je bilo ako. Prekrtite se i ono i... Eto, živi zdravi svi naša deca i naša ljudići, neka živa zdrava mladeš, eto, živi zdravi i daj Bože, 100 godina, mnogo leta ovako da se sastane. Daj, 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 Koji vino ti je na zvore, zvore, pojma zbog Bože i švala zvore. Tati je zari imaš. Be, nemoj veku i ti je ovako od crkva i jebo šta. A zari imaš, da mi je. Ti si kao svešten u crkve. Pa šta si, nemoj da psujete jebo šta. Jeli Loki, a tati bi da ritiš. Ha? Snimi crkvu tamo ispred. Snija.
Jeli, a šta ti je, šta ripi? Ja zato ripi, ja malo. Zato postavili jemu čelo. Pa za jelo, bre. To pa jebalo. Ovo je mangovo. Uh-huh. Ajde, bi sad dovesli ovaj da mi se već da druge. Ajde. Požuri se. Imam rada djelat, bre. Što ovo je? Zvoli me, kura. U palju. Što? Beli. Evo, snima se. Ako si to kola, dačko, ne. Ako pa peđe bi gavljalo ništa, bre. Šta? Ima, bre, sreće da će dobiješ CD. Kad imaš do krsno ime, Gospod Bog pomogne i krsno ime i četiri zdravlja, ima tebe. Gde se krsno ime pomenuo tu na slavno roda bi četiri zdravlja. Da, tako je.